Koje transformacije razvoj Bosne i Hercegovine može očekivati kao zemlja koja čeka otvaranje pregovora o pristupanju Evropskoj uniji? Koji su to benefiti koje ćemo dobiti kada put ka Evropi postane izgledniji? Koja je uloga i značaj civilnog društva u procesu? Gošća Novog dana je Aida Daguda, direktorica Centra za promociju civilnog društva. Dobro vam jutro i hvala što govorite za Novi dan. Dobro jutro, hvala vam. Kako ste? Dobro, super. Jesmo li mi svjesni koliko su ovo važne teme? Kada kažem mi, tada mislim na građanke i građane Bosne i Hercegovine. Koliko je taj put ka Evropskoj uniji, bez obzira koliko mi već dugo govorimo o tom putu, koliko je važan, koliko je značajan, koliko će to nama svima biti dobro kada dođemo nekada u tu situaciju da kažemo sada možemo reći da smo na pola puta, ako ništa. Put u Evropsku uniju mislim da je jedina prava opcija za Bosnu i Hercegovinu, za našu zemlju. I mislim da je jedna od rijetkih stvari za koje mi svi u Bosni i Hercegovini imamo konsenzus, makar deklarativni. Svi se slažemo da želimo u Evropsku uniju. Međutim, dobro je pitanje. Ja mislim da smo se mi možda kao građani i građanke malo umorili, pošto sve to zajedno dugo traje, pošto smo imali raznih obećanja, najava, pa smo se ponadali, pa su nade splasnule. Tako da je možda malo ljudi su sad, ne prate više toliko šta se dešava. A ja mislim da je iznimno važno i pogotovo u ovom momentu u kojem se mi sada nalazimo. Jer sad imamo zaista dobru priliku i bilo bi šteta da je propustimo. Je li ovo zaista dobra prilika? Dakle, iz vašeg profesionalnog iskustva, dugogodišnjeg, da li ovo zaista možemo okarakterisati kao jednu dobru priliku za Bosnu i Hercegovinu kada je pitanje evropski put? Ja sam ubeđena da je ovo baš pravi moment. Kažem, ne znam da li ćemo iskoristiti, ali s obzirom na cijeli kontekst, bilo je perioda kad je Evropska unija bila skeptična prema proširenju, kad je jedno vrijeme rekla nećemo se proširivati. Međutim, sada zbog svih ovih geopolitičkih dešavanja, zbog rata u Ukrajini, promijenila se situacija. Tako da je sad Evropska unija istinski zainteresovana da uključi ove naše teritorije, odnosno Zapadni Balkan, cijeli Zapadni Balkan, Ukrajinu, Moldaviju u Evropsku uniju. Međutim, sad je malo čudno zato što sad izgleda da su oni više zainteresovani nego mi. Upravo sam to htjela pitati, evo ove sekunde, šta to znači da više Evropa želi nas nego mi Evropu? Pa došao je takav moment. I osim toga i žuri se zbog toga što idu izbori u Evropskoj uniji, tako da ko zna kako će izgledati vođstvo Evropske unije nakon izbora. Dakle, ovo je sad pravi moment i ja se stvarno iskreno nadam da će naša vlast biti u stanju da odgovori na taj izazov. Nadamo se, ako ništa, nadamo se. Ali hajde da probudimo malo i to pozitivno razmišljanje kod građanki i građana Bosne i Hercegovine šta znači taj EU put. Koja je uloga i značaj civilnog društva u EU procesu? Pa put u Evropsku uniju uvijek znači jako puno reformi. To znači transformaciju u stvari cijelog društva i čim se radi o tako velikim strukturalnim promjenama u nekom društvu, to uvijek utiče na građane i građanke. Koja god se promjena desi, mi ćemo to osjetiti. Pošto naša zemlja ima stvarno puno stvari da promijeni na tom putu prema Evropskoj uniji, civilno društvo mora biti uključeno u svaki taj korak upravo da bi se obezbijedilo da bude najbolji mogući efekat na građane i građanke. Jer na kraju trebalo bi da smo mi u fokusu. Vlast su zbog nas, ne obratno, iako nekad izgleda potpuno suprotno. Tako da civilno društvo, kad pričamo o tome, ja bih voljela da naglasim, da mislim na najširi koncept civilnog društva. To znači i udruženja i fondacije, to znači akademska zajednica, mediji, sindikati, svi mi smo civilno društvo, građani i građanke kao mi i moramo biti uključeni. Svako od nas ima ulogu koju većina nas zapostavlja. Tako da na ovom, ja se stvarno nadam iskreno da ćemo dobiti otvaranje pregovora, ne samo, nemam ja neke nade da će to biti brzo, sigurno će dugo trajati. Kažem, imamo puno posla, ali će, mislim, postaviti neki okvir i malo bolji okvir koji će usmjeriti sve koji donose odluke u Bosni i Hercegovini da idu pravim putem. Tako da sve nas čeka puno posla. I mislim da moramo biti svjesni svoje odgovornosti, svako od nas. Jesmo li? Pomenuli ste akademsku zajednicu. Da li bi trebala po ovom pitanju da bude glasnija, ako mogu tako formulisati pitanje? Da. Pa znate kako, mi smo u stvari sretni da imamo nekoliko pojedinaca, pojedinki, profesorica, ali opet koji su zaista
ali to mislim da je mali broj. I mislim da se mora puno više svi da se uključe, jer pitanje evropske integracije zahvata jako puno oblasti. Nije to sad samo specijalistički neki smjer na fakultetu nekom, nego to je zaista pitanje budućnosti ovog društva. I tu je ostalo mi rad sa studentima i studenticama, tako da vrlo je važna uloga. I osim toga, mislim da akademska zajednica mora biti bolje povezana i sa organizacijama civilnog društva i sa medijima i tako u svim pravcima. Ma da, to je ona neraskidiva veza kao jedan lanac. Spomenuli ste te stvari koje su vezane za Evropsku uniju, kako u stvari nisu vezani samo za jedan smjer na fakultetu, odnosno samo za jednu oblast našeg života. U suštini, taj evropski put je vezan za sve segmente našeg života, za sve starosne dobi, od mladih do onih malo nešto starijih, pa i treće životne dobi, od zdravstva, boljeg obrazovanja, lakših putovanja, lakših života, infrastrukture. U suštini na sve to utiče ono što jeste Evropska unija. Jest. I zbog toga je, mislim, vrlo dobra prilika da mi iskoristimo, jer ljudi često smatraju da je Evropska unija samo puno para. I sad to je zbog toga mi trebamo tamo. A u stvari je puno važnije to da Evropska unija nama može prenijeti i da mi iskoristimo njihovo znanje o tome kako se prave institucije koje služe građanima i građankama. Mislim da je to najvažnije i ono što nama najviše nedostaje. I zbog mene lično, ne znam, moj stav, važno je da uđemo u Evropsku uniju, ali ne toliko da bismo bili u EU i to je to, mi smo sad sretni i sve je okej. Puno je posla, nego prosto zato što mi u našoj zemlji nakon ovoliko patnje i tokom rata, nakon rata, stalno neka nada i očekivanja, ljudi odlaze iz BiH, nama je krajnje vrijeme da dobijemo neku nadu da možemo imati normalno društvo i da postanemo evropski građani. Meni se sviđa eto, ta sintagma. Odlično zvuči. Tri reformska zakona i Evropsko vijeće u martu odobrava otvaranje pristupnih pregovora sa Bosnom i Hercegovinom. Podržan je zakon o sprječavanju pranja novca i finansiranju terorističkih aktivnosti. Jučer na sjednici vijeća ministara nisu razmatrani važni ostali reformski zakoni za nastavak pregovora Bosne i Hercegovine za članstvo u Evropskoj uniji. Danas je sastanak u Mostaru. Puno je ovdje politike koja odlučuje o našoj sudbini. To je onaj dio. Mi smo tu, oni su tu radi nas, a ne mi radi njih. Da, to bi opet podvukla. Zato što molim sve evo, građane i građanke, sve nas, da obratimo pažnju u ovoj situaciji ko će zaista zastupati interese građana i građanke. Jer ja mislim da je to put za nas i ima jako puno interesa, ali nekako najmanje se naši interesi u tom donošenju odluka uzimaju u obzir. Tako da ja se iskreno nadam da će naše vlasti na svim tim razgovorima. Meni je uvijek zanimljivo kako bude uvijek foto finish. Evo, mislim, ako se donese neki zakon, to je baš onaj rok kad dan prije nešto vanredno, hitno, a nije moralo biti tako. Mislim, jer i šta je još važno, to želim da naglasim, kad se donose novi zakon, nije samo važno, evo, donijeli smo zakon i tamo check the box, sad u redu je to. Vrlo je važno kakav je sadržaj zakona. Je li on zaista napravljen najbolji kako treba, jer to je nešto dugoročno što nama služi da živimo naše živote ovdje. Tako da je vrlo važno i sadržaj zakona, ne samo da bude donesen. Ali kad god se ovako žuri, kad god je u zadnji čas, tada se smanjuju mogućnosti da civilno društvo učestvuje u kreiranju tih zakona. Učestvuje li civilno društvo u kreiranju? Evo sada konkretno ovih? Jako malo. U stvari u kreiranju ovih skoro nikako. Ili dešavaju se često situacije da civilno društvo i da komentare. Mislim, međutim, obično se ne usvajaju ti komentari. A nekada i zbog hitnosti. Nedavno su, u stvari prošle godine su izmijenjena pravila o konsultacijama u donošenju propisa. Upravo tamo ima jedna klauzula, to su, ja mislim, zbog toga su i mijenjali, kao u slučaju nekih rokova od Evropske unije za evropski put da se ne moraju konsultovati građani kad im ovako dođe 5 do 12. Ali to je loše. Mislim da smo imali sasvim dovoljno vremena da sve napravimo kako treba, ali generalno jako je nizak nivo učešća. Zbog toga što civilno društvo nije tražilo da bude dio toga ili zato što nije imalo dozvolu da bude dio toga? Pa ima raznih tu razloga. Jedan dio je u tome što vlast na raznim nivoima ne shvata ozbiljnu ulogu civilnog društva. Onda to smatruje, joj, koje to je dosadni dio kad ima neka procedura, kad nešto mora se otvoriti neke konsultacije. I obično se to radi na državnom nivou preko web stranice.
Međutim, dešava se isto i sa strane civilnog društva da je jako malo organizacija aktivna u tom polju i trebalo bi, po mom mišljenju, puno nas više i ozbiljnije, kao što rekao na početku, da shvatimo svoju ulogu i da zaista dajemo komentare puno više. I kad se desi da nam ne usvoje puno komentara, bio je prošle godine preko 200 komentara na zakon o slobodi pristupa informacijama, nije ni jedan usvojen. Da, toga se sjećam. To je baš onaj... Baš primjer kako ne treba i kako nam šalje poruku vlast. Znači, mi se možemo truditi, ali to što vi predlažete mi nećemo uzeti u obzir. Mislite li da će i sad biti fotofiniš i da ćemo zaista imati otvorene pregovore u martu? Mart je maltene preko sutra. Da, ovo je već sada fotofiniš. Tako da, ne znam, kad pričam s nekim sa nivoa, državnog nivoa, tako, oni su i dalje ubjeđeni da će to stići. Sve to razrađujem kad ova sjednica, kad nešto da stupi na snagu, ali onaj, evo, vrijeme prolazi. Svaki dan je dan manje do tog roka. Da. Kada se u Briselu konkretno govori o pridruživanju kandidatskih zemalja, šta se naglašava, to je onaj dio da konkretno građanke i građani mogu očekivati od tog procesa? Dakle, baš benefiti za vas, za mene. Pa u Briselu, baš sam bila nedavno u Briselu i ono što svi šalju poruke jeste mi vas želimo u Evropskoj uniji, ali vi morate pokazati interes i uložiti napor. I nekako imam utisak da Evropska unija sada malo više poziva upravo civilno društvo i građane za saveznike, jer je ta situacija došla da u stvari naše vlasti i one koji donose odluke moramo pogurati sa svih strana. Mislim, iako je to po meni čudno, jer u stvari oni bi trebali da budu lokomotiva u tom procesu, a ne da se stalno guraju. Ali, eto, tako nam. Kako možemo gurati, evo mi, konkretno? Kako možemo gurati tu lokomotivu? Evo, neka budu lokomotiva, mi ćemo biti vagoni, ali kako da mi poguramo? Pa, to je sada proces, to je demokratija u stvari. U stvari, građani i građanke biraju na izborima opcije političke, ali kod nas znate kako to izgleda. Mislim, u svačijem programu piše evropske integracije, tako da na osnovu toga ne možete procijeniti, ali i to je tako dugoročnije. Dakle, treba svako da osmatra tokom godine, tokom ove dvije godine do narednih izbora i da na taj način kažnjava oni koji nisu radili u korist građana i da nagrađuje možda neke nove snage. Ja doduše ne vidim neke. Ja bih voljela da vidim puno više mladih osoba, jer iskreno vjerujem da samo ta nova energija, nove ideje, stara energija ne može donijeti nove vrijednosti. Šta konkretno mladi mogu očekivati od otvaranja pregovora? Pa ja moram da kažem da mladi već sada imaju jako puno prilika. I Evropska unija je upravo, imajući u vidu važnost mladih kao te nove generacije i nove nade, otvorila jako puno programa i prilika za mlade i iz Bosne i Hercegovine. I naravno da možemo očekivati, i već se to dešava, puno putovanja, razmjena iskustava, uspostavljanja kontakata. Mi imamo jedan pristup programu Erasmus Plus već jako dugo, koji se bavi obrazovanjem, mladim, sportom. I voljela bih da više mladih iskoristi te prilike. Tako da nije teško doći do informacija. Ima dosta mladi koji idu vani, putuju na druge univerzitete, stiču nova iskustva, nova poznanstva. I to je jako važno da bi se upravo taj... da bismo u glavi otvorili ta vrata. Jer mi stalno razmišljamo onako suženo, mi u našim granicama, mi, znate, onu kletu da Bog da se o sebi zabavili. Mi smo se o sebi zabavili, a u stvari se vani otvaraju granice i zaista izgleda uzbudljivo perspektiva. Koliko je bitno da shvatimo da mi u stvari promjene ne trebamo raditi zbog Evropske unije, nego zbog sebe? Pa to je najvažnije da shvatimo. Ja čak mislim da je, ali kažem, lakše je kad nam Evropska unija, jer on će nam pružiti tehničku i finansijsku pomoć, da mi promijenimo naše način rada, našu legislativu u skladu sa tim najvišim standardima demokratije u Evropskoj uniji, ali najvažnije je da to uradimo zbog sebe. Jer mi stvarno jako dugo živimo u nekim nenormalnim okolnostima, neke vrijednosti, pa naš je Ustav diskriminatorni, mislim, kao Ustav. Tako da mi imamo jako puno posla i nekako, nažalost, imam utisak da trebamo pomoć tako nekog sistema, okvira koji će nam to olakšati. Da li će se to sve otvoriti sa samim otvaranjem pregovora? Ili u kom procentu? To će ići vrlo postepeno. Dakle, mi sad možemo računati, iako se otvore pregovori, da će
ne znam, obično kako iskustvo Hrvatske i tako najmanje 10 godina, 5 do 10. A evo vidimo i druge zemlje, Srbija, Crna Gora i duže od toga i sporo napreduju. I sve zavisi od toga kako mi to unutra shvatimo. Dakle, zavisi od nas. Od nas u stvari zavisi. Tako da, kažem, dobre su okolnosti izvana, ali na nama je glavni posao i mi stvarno moramo mijenjati kako radimo. Svi znamo koliko ima korupcije u našoj zemlji, koliko ima nepravde i svega. I ti zakoni i taj način kako Evropa radi bi doprinijeli da mi konačno vidimo promjene kod nas. Evropski socijalni dijalog, na kojim principima radi i koliko nam to može pomoći da mi te principe imamo i u Bosni i Hercegovini? Pa to je meni jako bilo interesantno. To bila sam nedavno u Briselu i dobra vijest je da je Bosna i Hercegovina primljena u članstvo Evropskog ekonomskog i socijalnog komiteta. To je prva evropska institucija koja je u stvari otvorila vrata članstvu iz zemalja kandidatkinja. Tako da je nas 9 zemalja, sad imamo svoje članove i članice, ja sam jedna od njih i šta nas čeka tu, mi ćemo zajedno sa tim komitetom raditi na evropskim zakonima i direktivama i na taj način ćemo učiti kako Evropa radi taj ekonomski i socijalni dijalog. Jer oni su od još 57. godine uveli taj komitet i to je organizovano civilno društvo gdje poslodavci, sindikati i civilno društvo za svaki novi zakon ili bilo šta, neki dio legislative, politiku, oni uvijek traže mišljenje od civilnog društva. I to je u sistemu. Dakle, ne može kao kod nas, ne znam, rok, foto finiš, tamo, ovamo, nego zaista moraju. I oni to jako puno koriste i nadam se da će nam to iskustvo pomoći da to pređe način rada i kod nas. Ja ne mislim da će to, naravno, biti preko noći, to je uvijek proces, ali je to vrlo važno. Dobro je shvatiti da i ne može preko noći i da u suštini treba na tome raditi. I biti uporan. Apsolutno. Veća stopa zaposlenosti. Da li će biti, koliko će tržište biti otvorenije, koliko će to biti lakše i za privredne subjekte. Dakle, sve one stavke koje generalno nas interesuju. Da, mi vidimo, mislim, ako ikad uđemo u Evropsku uniju, nadam se da hoćemo, ali tada se zaista otvaraju velike mogućnosti. Jer evropsko tržište je najveće jedinstveno tržište na svijetu i iako je to odlično i za naše privrednike, to je isto vrijeme izazov jer kad se vi nađete na tako otvorenom velikom tržištu, onda imate puno veću konkurenciju. Ali ja mislim uvijek da je konkurencija dobra zato što vas natjera da ojačate i da postanete još bolji i da se izborite. Tako da, mislim, pristupanje Evropskoj uniji uvijek ima i svoje dobre strane i one slabe strane. Sve zavisi, mi smo mala zemlja i po broju stanovnika i po teritoriji. Tako da, ali imamo iskustvo drugih koji su prije nas ušli i mislim da to treba da koristimo. Tako da, promjene će ići postepeno. Kako budemo mijenjali stvari, kako koji novi zakon koji je napravljen kako treba bude u funkciji, onda ćemo vidjeti te promjene. Sigurnost na svjetskoj globalnoj mreži ili na internetu, bolji kvalitet hrane, sigurnost te hrane, sve su to stvari koje će ići na potpuno drugačiji način u boljem smislu za nas. Da, zaštita potrošača je vrlo važan element i aspekt u Evropskoj uniji. Kod nas je prilično zapostavljen i mi kao potrošači se tako i osjećamo. Prilično nesigurno, ali sa uvođenjem tih standarda kojih ima jako puno, bit će sve bolje za nas kao potrošače, kao građane. Međutim, ovo što ste spomenuli u vezi sigurnosti na internetu, to je izazov i za Evropsku uniju, za cijeli svijet, zbog toga što tehnologija previše brzo napreduje, brže nego što se procedure i pravila mogu da regulišu tu oblast. U suštini ne postoji segment kojim se neće nešto mijenjati na bolje, nadam se, kada je u pitanju evropski put. Da. Da. Je li tako? Da, mi imamo, ako se otvori ta pregovaračka poglavlja, imamo 33 poglavlja, ona se postepeno otvaraju, neće nam odmah otvoriti sve, nego nadam se da neće. Dio po dio neće. ali ta poglavlja obuhvataju sve u stvari, sve aspekte života i rada. Tako da je to prava transformacija društva. Da budemo pozitivni? Svakako da budemo pozitivni. Ja kažem, mi već prilika imamo jako puno. Meni je iskreno žao što mi iz Bosne i Hercegovine ne koristimo dovoljno prilike, one koje imamo. Tako da BiH učestvuje u raznim programima, imamo i predpristupne fondove. Međutim, prosto mi ne znamo
neke, mi ne znamo pisati projekte dovoljno dobro. Tako da sad sa IPOM 3 sada ćemo imati konkurenciju još širu. Znači cijela regija će biti konkurencija, ne samo mi u BiH jednim drugima. Tako da se nadam da ćemo više pažnje posvetiti edukaciji, jer samo znanje nama može pomoći. Bez obzira koliko smo mi navikli da smatramo, a ne znam, veze, štele, tamo vam. Ne, ne, znanje je najvažnije i samo nas to može izvući. Tako da moramo učiti. Naša organizacija je napravila akreditovani program o pisanju projekata za Evropsku uniju. Ima još tih organizacija, tako da bilo koji način učenja u toj oblasti sigurno će doprinijeti da idemo bolje. I nadam se da ćemo ići bolje i da ćemo krenuti bolje. Hvala na ovim informacijama i nadam se onako da će zaista to u martu biti otvoreno, pa da ćemo postepeno krenuti. Ali kao što ste i rekli, u jednom trenutku nije više ni do Evrope koliko je do nas, koliko ćemo brzo ići. Tako je. Hvala još jednom. Hvala vam.